Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu uhapsili su TL, rođeno 1968. iz Požarevca, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo ubistva. Sumnja se da je TL juče u popodnevnim satima u napuštenoj ciglani u gradu, nakon rasprave i tuče, metalnom šipkom zadao više udaraca u glavu 60-godišnjem muškarcu. Od zadobijenih povreda, muškarac je preminuo na licu mesta. Po nalogu tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Požarevcu.